Republika Srpska prisiljena je da sve skuplje plaća zaduživanje na berzi. Za četvrto zaduženje obveznicama u ovoj godini od 30 miliona maraka određena je kamata od 4%, što je za 15% više nego što je bio slučaj u prethodnim emitovanjima hartija od vrijednosti. U opoziciji kažu da vlast u Srpskoj već godinama koristi ovaj način zaduživanja jer se jednostavno dođe do novca, iako to dugoročno ima negativne posljedice. I mi smo i prije to govorili. Izdavanje hartija od vrijednosti, trezorskih zapisa, u suštini smanjuje količinu novca koja bi bila upumpavana u privredu gdje bi ti krediti bili za privrednik. Međutim, brži način za sticanje dobiti od strane banaka i smanjuje se količina raspoloživog novca po povoljnim kamatama za privredu. To je, mislim, jedna stalna slika koju mi imamo u Republici Srpskoj već godinama, znači možemo sad već reći i deceniju. Aukcija je zakazana za 3. april ove godine. Ekonomisti upozoravaju da je, pored visoke kamate, sporno i što je rok dospijeća čak 10 godina. Bankarski sektor ne može pratiti 10-godišnje finansiranje vlade Republike Srpske, jer jednostavno takav proizvod nemaju u svom asortimanu, tako da je vlada prinuđena da ide u postupak aukcije. A koliki će biti interes, to ćemo vidjeti. Inicijalno 4% je visoka kamata, ali se po nekim procenama stručnjaka može računati da će ona biti između 3 i 4% na kraju. Republika Srpska se u ovoj godini obveznicama i trezorskim zapisima zadužila za 95 miliona maraka, a u prethodne dvije emisije kamata je bila 3,5%. U ovoj godini je planirano zaduživanje od 311 miliona maraka kroz 10 emisija.